U svečanoj sali hotela Merkur Terme u Vrnjačkoj Banji u prisustvu predstavnika delegacije Evropske unije, Ujedinjenih nacija, predstavnika resornih ministarstava i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, 18 gradova i opština iz sliva Zapadne Morave potpisalo je sporazum o međusobnoj saradnji. Tim sporazumom označeno je i formiranje zajedničke službe za poslove civilne zaštite. Potpisivanju sporazuma prisustvovao je i šef delegacije Evropske unije Sam Fabrici. It's a great pleasure to be back in Vrnjačka Banija to see this. Pa veliko mi je zadovoljstvo da budem ponovo ovde u Vrnjačkoj Banji. Zaista je ovo veoma impresivan dan. Imali smo prilike da vidimo opremu, veliku posvećenost, veliku želju da se civilna zaštita unapredi zarad boljeg reagovanja u vanrednim situacijama. Odabrali smo upravo ovo mesto u slivu Zapadne Morave zato što je ovo područje prilično podložno poplavama, zemljotresima i zato smo odlučili da danas ovde upriličimo potpisivanje ovog sporazuma i da obeležimo projekat koji realizujemo, projekat koji se tiče s jedne strane prevencije, sa druge strane obuke, ali i civilne zaštite. Kao što znate, Evropska unija je po pitanju civilne zaštite, reagovanja u vanrednim situacijama u Srbiju još od onih strašnih poplava koje su je pogodile 2014. godine i od tada smo realizovali čitav niz veoma važnih projekata. Šta više, sumarno svi ti projekti za obnovu od poplava iznosili su 175 miliona evra. Podršku ovom sporazumu dale su i Ujedinjene nacije, a program za razvoj Ujedinjenih nacija u Srbiji će početkom sledeće godine započeti izgradnju trening centra za obuku jedinica civilne zaštite koje će se nalaziti u slivu Zapadne Morave. Za ovu namenu Evropska unija je izdvojila 600.000 evra. Here for this really important day in Vrnjačka Banja, where we've just gone through an exercise which really... Imali smo prilike malo pre da vidimo vežbu koja je pokazala u praksi kako izgleda sve ovo na čemu se radilo, odnosno koja je naglasila zbog čega je toliko važno imati dobro organizovanu civilnu zaštitu i slučaj spasavanja, gde je odgovor ne samo reakcija na katastrofu kada se već desi, nego sam nivo spremnosti i prevencije koje je posebno važan da budemo pripremljeni kako da reagujemo u ovakvoj situaciji. Svi jako dobro pamtimo katastrofalne poplave 2014. godine, kako su uticale na živote ljudi i na njihove prihode, na materijalno stanje. I ovoga puta su se lokalne samouprave, opštine, gradovi u slivovima reka organizovali da izvuku pouke iz toga što se dogodilo i da se postaraju da nikada ponovo ne dođete tako strašnih posledica, jer smo shvatili koliko je prevencija važna, jednako koliko je odgovor. Stoga UNDP jako srećan što ima prilike da vidi ovih 18 gradova i opština koje su se posvetili finansijski i u pogledu ljudskih resursa i u pogledu opreme, da rade zajedno kako sledeća katastrofa kada se bude desila, a desit će se, ne bi mogla da ima tako strašne posledice. Klimatske promene su realnost koja izaziva ovako ekstremne vremenske nepogode, kao što su poplave, kao što su zemljotresi. I to će se dešavati i buduće. Zbog toga je upravo ova spremnost i prevencija su toliko važne kao komponente. Želimo se zahvaliti Evropskoj uniji, Kancelariji za javno ulaganje i Stalnoj konferenciji gradova i opština na svemu što smo zajednički uradili kako bismo uspeli da opremimo ljude koji rade u službama spasavanja, koji su pre svega volonteri, da bi mogli da se bave svojim poslom. Direktor Kancelarije za javno ulaganje Marko Blagojević podsjetio je na period velikih poplava i izrazio zadovoljstvo što je potpisan jedan ovakav sporazum. Potpisivanje međuopštinskog sporazuma smatram izuzetno važnim iz više razloga. Kao prvo, važno je da svi razumeju da se elementarnim nepogodama bavimo neprestano, svakodnevno, bez obzira na to što je prošlo 7 godina od katastrofalnih poplava iz 2014. godine. I važno je da svi razumiju da se ne bavimo isključivo jedino posledicama kada se elementarne nepogode dogode, nego da se bavimo i uzrocima elementarnih nepogoda, da se bavimo prevencijom, da se bavimo prevencijom kroz ulaganje u infrastrukturu, ali i kroz rad na unapređenju sistema. Ovo je jako bitan događaj za razvoj sistema. Opštine na sebe preuzimaju odgovornost da sarađuju na smanjenju rizika od elementarnih nepogoda i da sarađuju na aktivnostima
kada su zaštite i spašavanje u pitanju kada se elementarne nepogode dogode. U Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu očekuju da ovaj sporazum bude osnov za dalju saradnju među opštinama i primer koji i druge opštine treba da slede. Republika Srbija i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave će i u buduće podržavati ovakve sporazume, a nadam se da će ovaj sporazum u buduće biti osnova za dalje napredovanje i saradnju između ovih lokalnih samouprava i na drugim poljima društvenog delovanja. Zahvaljujem se donatorima Evropskoj unije, UNDP-u, vladi Švajcarske, što su prepoznali ovo kao potrebu Republike Srbije i zahvaljujem im se što aktivno učestvuju u Srbiji koja se bori sa krizama. Među 18 gradova i opština ovaj sporazum je potpisala i opština Trstenik. Ispred opštine Trstenik sporazum o međuopštinskoj saradnji potpisao je Dejan Rakovac, zamenik predsednice opštine Trstenik. Kako bi obezbedili adekvatnu prevenciju i bili spremni da efikasno reaguju u slučajima katastrofe, 18 gradova i opština iz sliva Zapadne Morave koji su posebno izloženi riziku od poplava, zemljotresa i klizišta potpisalo je danas sporazum o međuopštinskoj saradnji. Time su jedinice lokalne samouprave ujedno formirale zajedničku službu za poslove civilne zaštite koja će koordinirati merama prevencije i sistem ranog upozoravanja i reagovanja na teritoriji celog sliva na kojoj živi 800.000 građana. Središte zajedničke službe za poslove civilne zaštite biće u Kruševcu u okviru lokalne samouprave, a njen rad će finansirati sve opštine u slivu Zapadne Morave. Potpisivanje sporazuma o međunarodnoj saradnji i formiranje zajedničke službe za poslove civilne zaštite podržali su delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo državne i lokalne samouprave, Ministarstvo za evropske integracije, Kancelarija za javna ulaganja i Program Ujedinjenih nacija za razvoj. Svečanost potpisivanja sporazuma završena je neobično zajedničkom vežbom jedinica civilne zaštite i Gorske službe spasavanja u kojoj je simulirano spasavanje od požara. U okviru projekta Evropske unije za Srbiju otpornu na katastrofe predviđena je nabavka opreme i vozila za jedinice civilne zaštite i Gorsku službu spasavanja za koja će Evropska unija izdvojiti 1,2 miliona evra.